Poštovani predstavnici medija, uvažene javnosti, ovih dana se malo češće družimo, ali takve su okolnosti. Ispratio sam preskonferenciju predsjednika Skupštine grada i moram reći da je ipak bilo veoma mučno gledati, neprijatno i teško. Iz više razloga, prijetnje zaposlenim, prijetnje radnicima, medijima i kletve uz jezik mržnje. Ja sam siguran da ombudsmani za ljudska prava, druge ustanove, institucije, naravno i tužilaštvo koje se može baviti jezikom mržnje, a naravno i mediji koji zarad solidarnosti jedni prema drugima imaju mnogo posla za reakcije, a i za ozbiljne radnje po tom pitanju. Od kleveta, krivičnih i drugih stvari. O čemu se radi? Govoriti kako će doći mojoj kući, onoj tamo lijepoj, ali da zna gdje je Božana Šljivar i Dejan Vujić, koji su ljudi koji pristojno, kulturno i profesionalno rade svoj posao, koji rade dugo ovdje i koji svi minimalno imaju od 2 do 10 puta veći staž od njega. Ja se naravno znam nositi, ja se bavim politikom, ti ljudi se ne bave politikom. Dakle, govoriti kako će nečim kućama otići, govoriti kako su mediji zlonamjerni i ne do Bog ono što je rekao, ko je ovako trošio novac, da Bog da njemu trebalo za tuđu njegu i pomoć i šta sve drugo već ne. Naravno, ove stvari ćemo pažljivo isjeći. Vi ste imali priliku, nažalost, uživo to da čujete, ja preko malih ekrana, ali je bilo gnusno, neprijatno, neprimjereno, ostrašćeno, puno animoziteta, puno neke netrpeljivosti. I ja se prosto pitam odakle takva mržnja, zaista ona je bila vidljiva iz te preskonferencije, odakle to? Ja pozivam njegove nadređene, njegovu stranku i predsjednika gradskog i predsjednika stranke na republičkom nivou i koalicione partnere i druge da se ograde od ovih izjava. Da Bog da i njima trebalo za tuđu njegu i pomoć. Ipak ovdje treba stati. Preskonferencija u kojoj viče pokazuje prstom i evidentno se znoji neprimjereno i nekontrolisano. Govori ipak da se ne može nositi sa pritiskom mjesta i pozicije. Ovdje prestaje politički dijalog na način. Ovo postaju političke prijetnje. Pa ću proširiti krivičnu i na Višekrunu, i na Mandića, i na ovo, i izvođača, i krivična za ovo, i zatvor, i kriminalci, i lopovi. Pa da Bog da i njima trebalo za tuđu njegu i pomoć. Mislim, vi zlonamjerni mediji, jer ste došli ovdje da me isprovocirate, postavljajući pitanja i da će otići u kuću Božane Šljivar i nekog Dejana, misleći na Vujića koji radi. Ja više puta ovo ponavljam. Ja molim sve odgovorne, relevantne ustanove, institucije, a naravno i ljude, aktere političke scene, da bar pokažu dostojanstvo ograđujući se od ovoga. Jednostavno, Skupština grada ne želi biti skupština dijaloga i razgovora. To je postala skupština prijetnji, ucjena, vrlo teških riječi i ovdje svaki argument gubi na snazi. Zaista i meni koji sam vrlo rječit, politički uvijek spreman na političku jednu zdravu borbu, čak moram reći da se sklanjam od ovih stvari jer nije mi mjesto ovdje. Tražit ćemo sve druge načine naše borbe, ali pokušati se diferencirati od blata ovih ljudi koji ipak 10 godina se na političku kampanja za lokalni i opšti nivo poslanika i odbornika imao mnogo izazova i mnogo političkih oponenata, ali ovako još do sada nisam
nešto što je profesionalnost, na kraju posao i dužnost. Sa prethodnim gradonačelnikom i prethodnom skupštinom grada i skupštinom i gradskom upravom vodili smo jednu kampanju koja je bila borba oko problema građana, prezentovanje problema i rješenja, ali nikada na ovakvim nivoima na kojima ovo možete vidjeti. I nisam siguran da ikada jedan političar, možda griješi, možda ima, poželio drugom za tuđu njegu i pomoć. Bilo je teških riječi, nekad se i psovka znalo maketi, ali psovka je bezazlenija od kletve na ovaj način. Mnogo laži izneseno, teško je braniti, ali evo, neke koje sam stigao da upišem je priča ugovor o djelu, gdje kaže da je to minimalno 2 miliona, računajući 165 ugovora o djelu puta 11 mjeseci. Nažalost, ovaj čovjek je pušten izvodu i pušten u medijski prostor potpuno nespreman. Ugovor o djelu vam znači angažovati voditelja za Kočićeve dane, za Akademiju dana grada, za Spasovdan i platiti samo jednom ugovoru o djelu 200 maraka za voditelja. To je 1-2 ugovora o djelu. Mi smo takvih imali 50. Jednokratni ugovor o djelu, 200 maraka, čovjek vam vodi program. Za akademiju, za koncerte. I takvih je bilo 165. I potrošeno je 200.000 maraka po tom osnovu. Mislim, daćemo izvještaj, nije sporno. Prethodna gradska uprava je u 2019. potrošila pola miliona. Ne smatram da je to, ne znam koliko previše, ovo je minimalno. Zaista minimalno i bezvezno o tome govoriti. Mi za plate u gradskoj upravi, upamtite, planirano u odnosu na potrebu, imamo, znate koje odstupanje? 1%. Ja samo mogu financijama i Božani i Dejanu i svima u gradskoj upravi čestitati da su plate planirali u 1% odstupanja. Dakle, plata 42 miliona, a godini je potrebno 42 miliona 700 hiljada. Znači, ti 1% je statistička greška koju je samo potrebno rebalansom staviti u te neke ravnotežne tokove. Ništa više. Pričati kako je kabinet puno potrošio, to su sredstva sa rezerve koja ima i koja imate pravo da trošite. Govoriti o realokacijama. Znači, imate, jasno vam piše ovdje o zaključak i objavljeno službeni glasnik. Imate član 4.8.1.8.5. Preraspodjela sredstava iz podtačke 1. 31. januara naredne godine vrši se na osnovu rješenja gradonačelnika. Ono što oni opet šicaju se i mataraju tim krivičnim prijavama. Tako da ovdje je suština. Imate jednu suštinsku razliku između realokacije i rebalansa. Mi imamo novca na računu i poslaćemo izvod. Na računu Banja Luke u ovom trenutku je bliže 9 miliona maraka novca koji stoji. 8,7 miliona. Današnji dan kad završi to je preko, može biti 10 miliona. Jer ja ne znamo koliko će danas leći. Po nekom prosjeku to je bliže 9,5 miliona na današnji dan. Kad mi pričamo koji je 4. Eto. To ćemo znati sutra. Ali na 3. znači jučer, poslije nove godine, kad nije bilo uplata, Banja Luka ima 9 miliona maraka na računu. Za sva ova davanja, čak za plate vam je 3,5 miliona. Mi možemo da isplatimo sada i decembarsku, januarsku u istom trenutku za sve ustanove institucije i da riješimo sva socijalna i druga davanja. Toliko govorimo o financijskoj stabilnosti. Međutim, rebalans vam služi da podigne, morate, kad imate veće prihode i veći novac u odnosu na ono što ste planirali, rebalans može i da podiže i da smanjuje budžetski okvir. Ne možemo više novca davati ako nemamo veće okvire budžetske. Ovdje dolazimo do paradoksa, da imamo novca, a nemamo okvire za isplatu. To je jedna knjigovodstvena proceduralna stvar, ali važno da se to uradi. Pričati kako bi bilo neobično da sada Gavranović hoće rebalans ove godine. Moram priznati, zvuči onako simpatično, plastično, pa kao, da, to je vjerodostojno. Financijski godina, računovodstveno,
2023. se završava jedan dio 31. januara, drugi dio tek tamo mart, april, u prvom kvartalu naredne godine. Dokaz da su realokacije moguće, zakon je predvidio do 31. Rebalans se financijski i ekonomski gleda kao zbir najvećeg broja realokacije. Govoriti kako je moguće realokacije vršiti koliko god, ne. 5% između stavki. 5 između jedne i druge. A unutar budžetske je bezbroj. Ali nama je potrebno i sa jednog odjeljenja na drugo. Što znači da realokacije ne mogu da podmire ove sve obaveze. Čuo sam jedan dio novinarskih pitanja pa ću se referisati. Samo dokaz da Banja Luka i Bijeljina nemaju rebalans, vam je jasna politička osveta i konotacija u kojoj se nalazimo. Najsnažniji argument koji ja mogu imati bi bio potencijalni moj stid koji bi osjećao da me zove predsjednik skupštine da dostavim rješenje, ja neću. Stvar je obrnuta. Da mi nudimo rješenje, oni neće. Dakle, jednostavno, mi imamo rješenje, oni to rješenje neće, oni kažu da nema rješenja. Baviti se da je novac potrošen na vam i one stvari, čuli ste, poslali ste vi pitanja. Na kraju nam je rekao na 3-4 neka lista, ali nema argumente gdje. Mislim da ste vi to upratili. Dakle, ono za što nas oni kritikuju pare gdje smo potrošili stvari za koje su oni digli ruke kreditima. I to su opet potpuno odvojene stvari. Kabinet gradonačelnika, čak imate tezu da nije potrošio iz kabineta 300.000, mogao bi dati za ove ljude. Prvo, ajde, ja ću vama dostaviti stavke iz mog kabineta. 10.000 maraka, 20 rukometni klub Borac, košarkaški klub Borac, pa Mladost, pa mislim, znate šta se dešava? Imate jednu stvar koju je teško pratiti. Mi budžet planiramo krajem godine za narednu, a u maju, junu vrlo često dolazi do raznih takmičenja na kojima oni ostvare naši klubovi neke dobre ponude, da idu negdje da se takmiče na neko prvenstvo. I to im se desi u sredini godina. Ne mogu znati da će pobijediti i ostvariti to pravo. I naravno da ja kao gradonačelnik reagujem interventno. Interventno, evo ubrizgamo, ajte samo da idete. Smatrajući da je to prevažno. I te stvari smo radili sa budžetskih rezervi, što nam je dozvoljeno. Toliki politički pamflet, dokazivajući kriminal neki koji apsolutno nema, je loš politički pamflet, ali svako ima pravo na njemu istrajati. Moja stvar, čuo sam, samo se prijeti krivičnim. Treba da javnost zna odakle je tolika pobuda za krivičnim. Korijen problema, korijen mržnje i animoziteta je jedan jedini. Zamjerka Vlade Đajića na krivičnu prijavu Kiseonika i njegova uvreda neka nenormalna na bazi toga. I njegova osveta se služi drugim svim izmišljenim krivičnim prema meni. Ono što je važno reći, ja to ne doživljavam lično, nemam ni ljudski, ni politički, ni moralni problem sa tim. Znam da to sve vjerujemo u ono što radimo i apsolutno mi ne smeta ta vrsta njihove političke priče. Čak mi je i simpatična. Iako je nekad gnusna i neprijatna, ali ja sam oguglav i nek idu tim putem. Ja im želim susreću. Ali taj dio njihovog političkog puta nema nikakve veze sa bavljenjem njihovim poslom ovdje. To bi isto značilo, kao kada bih ja rekao, dok tužilaštvo ne riješi aferu, ne znam, ovu, onu, kriminal, evo, na primjer. Mi smo govorili o ekspres restoranu koji nesu Vakvane. I ja sad kažem, neću da usvojim budžet, ni rebalans, ništa, dok tužilaštvo ne riješi tamo. Tužilaštvo radi svoje poslove, bavi se, pa i nek se bavi kako god hoće. Ovdje povjerenje u tužilaštvo vrlo malo, pa dokaz da su ti ljudi, samo dokaz da čovjek bude lišen odgovornosti za aferu Kiseonik, govori vam o stanju u pravosuđu, da ne kažem i druge stvari. Ali predsjednik Skupštine je dužan raditi ovaj posao. Mi smo jedna kuća, iako imamo dve različita ovlaštenja. Ja sam ga pozivao na dijalog, pozivao sam ga jučer da se sretnemo, pozivao sam ga jučer da dođe u kabinet, pozivao sam ga jučer da sjedne sa radnicima.
Ne smijemo isto tako nestati u zaštitu i predsjednika sindikata. To je čovjek, ja sam vidio dopis. Dopis je vrlo ozbiljno napisan gdje se poziva i jedna i druga strana na rješenje problema. Ništa lično, ništa ostrašćeno. Ali taj pritisak koji se osjeti na njima, znojeći se, prijeteći, govori da oni nisu kadra da vode ove političke bitke. Šta je zaključak svega? Zaključak svega je važan da rok kada ja mogu da zakažem Skupštinu grada je Srpska pravoslavna Nova godina. Ja ću to uraditi. Kaže se u Poslovniku da je predsjednik Skupštine dužan da zakaže. Znači ne može, hoće, ne, dužan. Ali dobar jedan institut je rekao, ako to slučajno ne uradi, onaj koji pod inicijativu može, taj sam ja. I očekujte Skupštinu, ukoliko se ne desi nešto prije, da će biti zakazan. Pa će se vidjeti na čistac ko je za, ko nije za. Do tada, ja kao gradonačelnik na odgovornoj poziciji, bavimo se svim mogućim stvarima kako ove nagomilane izazove koji su produkt neimanja Skupštine grada. Mi smo prošle godine imali samo 6 sjednica. Prosjek prethodnih gradonačelnika je duplo veći od toga. Prethodna gradska administracija u prve 3 godine imala 34 sjednice, mi 20. 14 manje. A na svako je bilo 50% tačaka manje. Više nego jasno. I samo moja poruka, da imamo skupštinsku većinu, nikada ni jedan pres ne bi bio ovog tipa. Sve bi uredno završilo. Moju zakonsku mogućnost da zakažem sjednicu. To ne znači da će svi htjeti doći ili ne doći. Samo imam tu zakonsku mogućnost i vrlo rado ću iskoristiti. A do tada ću, koliko god je u mojoj mogućnosti, pokušati se hvatati za bilo koji segment pravnih procedura, pa i najmanji, da pokušamo isplaćivati i držati ove stvari u ravnoteži. Isto tako vi znate da je sutra trenutak kada zbog neisplata nagomilanih obaveza, čuli ste izjavu čak i autoprevoznika koji su rekli da mi teško možemo dalje ići sa dugovanjima. Oni su produkt isto neusvajanja rebalansa i blokada Skupštine grada. Jednostavno Skupština grada, Đajić i Ljubo Ninković, njih rade oni traktor ispred koji su oni poslali sve druge stvari. To je njihova vizija Banja Luke. I svako malo će pripremati svaki dan takve proteste. Vi ste pismeni ljudi. Dokaz da ista boja transparenta s istim slovom, istim fondom na svakom protestu je lišena bilo kakve potrebe naroda, u suštini to su političke njihove nezajažljive potrebe. Stoga mi ćemo danas imati sastanke od 14 časova pa nadalje, zbog ovih obaveza nismo stigli ranije, jeli? I negdje ćemo u toku radnog vremena stići da obavijestimo pod ogromnim pritiskom autoprevoznika kako je stanje sa javnim prevozom. Dakle, od mene ćete u okviru pravljenja ovog priloga i svega dobiti da li smo mogli ili da li imamo neke, tražimo, jer su ovo sve stvari koje se nikada nisu dešavale. Naši zakoni ne poznaju, ne predviđaju situacije neusvajanja rebalansa koji je na kraju obavezujući dokument i jednostavno mi smo zakonskim zonama. Zato pravnici sa 6-7 strana se bave, a mi pokušavamo naći bilo koje zakonsko uporište da se ovo riješimo. Dobrih i pozitivnih stvari prema našim građanima, a ne svađe, prijetnje, klevete i svega onog što oni rade. Hvala vam. Čega je
Ajde evo da vas pitam, evo, pitanje je retoričko, ali daje odgovor, nudi odgovor. Mi smo sada planirali budžet, ajmo se osvrnuti na budžet 2023. Četvrte, za ovu godinu. Skupština je na naš prijedlog budžeta uložila nevjerovatnih 16 miliona, od čega je pola nezakonitih amandmana. Mi smo dobili budžet i sada je on na snazi koji nema saglasnost ministarstva. Paradoks, ali tako. Usvojen je budžet sa kreditom. Vidi paradoks budžeta novog, koji je ova neobično najmanju ruku politički skupština usvojila, jeste da su skinuli sve prihode koje dobijamo od uređenja građevinskog zemljišta i rente. Ne znači vam to ništa, prevedeno to znači da nijedan objekat ne može u Banja Luci da se gradi i da se uz njega izgradi prateća infrastruktura ili prevedeno da se dobije građevinska i upotrebna dozvola. Nemoguće je na toj stavci napraviti disbalans prihoda i rashoda. Jer u suštini čovjek praveći zgradu i objekat daje prihod i vodu, struju, kanalizaciju i pristupni put i parking koji se pravi oko tog objekta. Koliki prihod, takav i rashod. I to mora biti tako. Skupština narušila tu ravnotežu. Dešava da je Skupština usvojila u četvrtak taj budžet, što nam se isto dešavalo i sa prethodnim budžetom, a dan poslije vlada kaže minimalna plata, kao i što je prošle, prosječnu povećala. I kad se poveća prosječna plata, vama se te stavke mijenjaju. Ima li čovjeka koji je na moru predvidio za 7 dana tačno koliko će para potrošiti? 7 dana godišnjeg odmora. Da li je moguće predvidjeti 370 budžetskih stavki grada Banja Luke s budžetskim okvirom 200 miliona, kad ne znate da li će biti bujica, poplava, zemljotresi, struja ovakva, onakva i to? Jednostavno, ljudi, nemojte da pravimo veliku priču od 1% odstupanja na potrebe za plate. 1%. Kogod se bavi ekonomijom, financijama, to se zove statistička greška. To se ne računa. Samo ovdje to se želi napraviti na ne znam kakav problem i na koju visinu to staviti. Prema tome, znači sa 23. je bio taj problem kao i sad sa budžetom veća. mi imamo svake godine preko 8 miliona amandmana koji ruše naše stavke i ravnotežu u budžetu. I gledajte sad ovo. Ja ću vam sad već reći da mi, evo unaprijed da pričam, za 24. nemamo sve pare za decembarsku platu. Jer amplituda se desila, prosječna raste, mijenja se sve. Mogu vas pitati, zašto on nije galamio i onako prstom prijetio i krivičnim? Vidite, ja ću i dalje biti korektan. Direktorica Centra za socijalni rad i direktor Centra za predškolsko vode samo jedan dio svih procesa koje ja vodim kao gradonačelnik. I jedno i drugo su probili plate i stavke za bolovanje radnika. Jer vi hoćete reći da je to moguće? Ja to razumijem jer vodim ovo. Ako to nije tako, zašto je vlada imala? Da li znate da je vlada Republike Srpske u svom budžetu imala odstupanje milijardu? I da nedostaje još 700 miliona. Milijardu i 700. To bi bilo kao da ja izađem ovdje i kažem Banja Luci nedostaje 117 miliona na 250 miliona. Pola. Tih reda veličina je to. Mi ovdje pričamo o 1% amplituda. Je cilj, nažalost, da li će oni svojim lažima doći do kog broja ljudi braneći neodbranjivo. Tako da ove stvari koje se dešavaju u Banja Luci, ja vam rekao, one se dešavaju u jednom kiosku minutica. Kao što vi sad došli u kiosku minutica i rekao, o, dobar dan, jel vi to nemate orbi žvake? Pa ne može ona znati, jel neko danas kup 5 ili 4, imaš neki prozor, uvijek je to varijabilno. Važno je
da Banja Luka bez kredita, bez bilo čega dodatnog u ovom trenutku ima novca, da isplati 2 plate za redom, sva socijalna davanja i sve i da nam opet ostane u računu, a prve bi isplate tek dolazile za 2 mjeseca. Evo ovako. Znači u ovom trenutku mi čitav decembar i januar, jednostavno zakon nije predvidio da nemate rebalans kojim na kraju stvari stavite u ravnotežu. Potreban je rebalans. Međutim, ja kao odgovoran čovjek ne mogu da gledam sve ove ljude u raznim potrebama. Teško mi pada kao čovjeku prirodno. Mi istražujemo ovu pravnu prazninu. Ovo što zakon nije predvidio. I pokušavamo ići analogijom i pravničkom logikom, hvatajući za razne zakone koji su možda na neki način definisali ove stvari, da vidimo da li nam ikakvi instrumenti stoje šta raditi kada imate jednu stranu prepunu mržnje, političkog animoziteta, kako izaći svega ovo. Za sada, kada vam se obraćam, jedina mogućnost je rebalans u danima koji su pred nama. Moguće, ja ću zakazati sjednicu sa tim. Ako bude odbijena, važno da i to znamo formalno, pravno, da sve odbornici nisu htjeli pojaviti. Nisu. Ono što ja od pojedinih odbornika, da vam budem iskren, čujem iz SNSD-a, naravno, strah je velik, čuti se, da uopšte nisu za ovu vrstu radikalizacije. Ja ću do posljednjeg koristiti taj instrument, ali se bavimo i drugim mogućnostima. Da li postoji plan privremene otplate, da li privremeno isplaćivanje dok se... Jer ovo se ne radi, ovo se radi o vanrednim okolnostima i ljudima sa zaista ljudima u potrebi. Hoću rebalans. Moguće. Rebalans. Evo ovako. Dakle, mi se borimo da sjednica bude čim prije. Ali kad u 15 dana na inicijativu gradonačelnika ili 1/3 odbornika ne zakaže sjednicu, pravo zakazivanja ima podnosilac inicijative. Taj podnosilac aktivno bavimo rješenjem. Ja sam jučer imao sastanak sa sindikatom, danas razgovore, danas sam razgovarao s ljudima koji primaju tuđu njegu i pomoć. Imam sada sa javnim krizu se tjera Banja Luka. Neradom Skupštine grada. Rebalansom je kad ga ja prevodio i pravi doslovno vanredne okolnosti. I da li postoji, ne možemo se mi jednako obhoditi, to vam moram reći. Ne možemo jednako posmatrati u ovim situacijama potrebe, na primjer, evo, ajde da kažem, možda isplate električne energije koja može da pričeka, jer imate dug prema Elektrokrajini, od koje u ovom trenutku nemamo pritisak, sa ljudima koji čekaju 400 maraka za dijete, koja ako ne prima lijek, nije to ista faza potrebe. I sigurni smo sada po nekim stvarima da i pravo ima takve stvari. Kao što pravo sada kaže, znate, ako je vremenska nepogoda, ako je neka vanredna okolnost, možete vanredno postupati, imati instrumente gdje može zasjesti štab i donijeti neke odluke. Ne čekajući sve procedure. Mi ćemo vidjeti, pogotovo prema 5.500 ljudi,
i ja ću iskazati optimizam traganja za rješenjima čim prije. Ako ne kažem danas, sutra, dok se paralelno mi se borimo na više frontova, ako me razumijete. Dakle, da ovim ljudima isplatimo jedan dio, najmanji dio, veći dio, 50% dijela, svima kojima možemo boreći se i dalje za ključno rješenje svega. Jer bez rebalansa nije moguće sve riješiti. Moguće je možda jedan dio ublažiti. Od 31. januara. Znači, dogod je... Zakon je rekao, evo može, gradski menadžer koji se bavi sa financijama, znači o budžetu, institut realokacija je pređen do 31. Evo, ostaćemo za to pitanje, ako nema drugih pitanja. Za sponzorstvo predsjednik Skupštine je rekao da novac nije na računu i da je to neki imaginaran novac. Da li je novac na računu grada i šta je sa 6 miliona i da li se pravi stvari za donaciju? Mi, gledajte, znači obaveze i prava nastaju onda kada sporazum bude potpisan. Evo daću vam jedan primjer. Mi smo imali sporazum potpisan i tu je prvo nastaje sporazum obaveza i obligacija koja definiše, ali se ona knjiži na godinu i trenutak u kom nastaje. I to je sva suština svega toga. Po pitanju knjiženja, preknjižavanja, realokacija, 9 miliona na računu. 9 miliona. Evo, dozvolite prije samo da odgovorim na ovo pitanje koje se odnosilo na plate zaposlenih. Predsjednik Skupštine je rekao da su oni planirali 12 plata za zaposlene u gradskoj upravi. U suštini oni nisu planirali. Oni su odobrili budžet za 2023. godinu koji je predložen od strane gradske uprave i da, istina je da su makroekonomska kretanja bila nepovoljna, kao što sam ja tokom ove godine govorio mnogo puta i da za brojne stavke nije bilo moguće planirati dovoljno sredstava. Tako je bilo i sa rashodima za bruto plate za sve budžetske korisnike. Znači ne samo za gradsku upravu. I šta se desilo? Desilo se da je skupštinska većina uložila amandmane i povećala sredstva za bruto plate za sve budžetske korisnike osim za gradsku upravu. I to tačno za 1.200.000 maraka su oni povećali svojim amandmanima na budžet za 2023. godinu da bi namirili nedostajuća sredstva za ostale budžetske korisnike, za gradsku upravu nisu učinili ništa. U startu nije dovoljno planirano. U ovoj godini nije došlo do povećanja stavke za bruto plate. Plata za novembar 2023. godine je manja nego za decembar 2022. I sada možete postaviti pitanje zašto onda nije planirano dovoljno. Nije planirano dovoljno jer je u toku 2022. došlo do povećanja plate tokom polovine godine. I onda smo mi morali planirati više u 2023. da bismo u 2023. imali povećanje od 100 maraka za cijelu godinu. Suma sumarum, nije planirano u startu dovoljno za sve budžetske korisnike za plate, s tim da je svojim amandmanima skupštinska većina tada uzela sredstva sa sredstava namijenjenih za Akvanu, da bi namirila plate spoljnim budžetskim korisnicima. Zbog toga smo imali cirkus oko Akvane koji znate iz juna mjeseca i zato danas nemamo dovoljno sredstava koji nije uzrokovan povećanjem tu i higijene i tako dalje. Što se tiče... Koji dakle? Dakle, nije u pitanju samo plate, socijalna davanja, higijena. Za sve te stavke planirane dovoljno za 11 mjeseci. Rebalans je logično da pitanje do kada se može uraditi rebalans budžeta.
Zakon o izvršenju budžeta Republike Srpske kaže da se realokacije mogu raditi do 31. januara. To niko od njih ne osporava. Oni osporavaju da je moguće raditi rebalans nakon isteka godine. U pravu je dozvoljeno sve što nije zabranjeno. I ja ih molim samo da kažu gdje piše da je zabranjeno raditi rebalans po isteku godine. Ja tvrdim odgovorno, čitao sam sve propise, da to nije zabranjeno. Nema roka. Nema roka. Možemo raditi. Ali je besmisleno. Besmisleno je raditi poslije 31. decembra. Ali baš zbog neracionalnih poteza mi smo došli u ovu situaciju. Ali to je moguće. Kako fiskalni savjet koji je nadležan za nadzor u domenu fiskalnog poslovanja, Narodna skupština njihov plan usvaja po isteku godine. Koja je to bila? 2019. godina kad je usvajan plan za 2018. Svjedocite, Narodna skupština je za Radio televiziju Republike Srpske usvajala plan poslovanja ove godine, odnosno 2023. za prethodne 4 godine. Rebalans jeste planski dokument, logično je da se usvaja u decembru, da biste vi mogli imati planske aktivnosti na realizaciji tog rebalansa. Sada, naravno, ne možemo imati planske aktivnosti za realizaciju, ali možemo rebalansom pokriti sredstva koja su utrošena i koja su nužno morala biti utrošena. Tako da u tom smislu nema nikakve dileme, oni to mogu uraditi danas, da bi se plate isplatile sutra, da bi se socijalna davanja isplatila sutra, ali oni to ne žele. I još samo jedna kratka informacija ili odgovor na ono što je rekao predsjednik Skupštine u vezi sa stanjem na računu, realokacijama i rebalansom. Realokacije se vrše kada imate pojedine stavke koje su nema ili je zanemarivo, to je po 50.000. On spominje socijalna davanja za koje je potrebno 2,5 miliona konvertibilnih maraka. Ja odgovorno tvrdim da nema stavki koje imaju toliko lufta da se nađe 2,5 miliona. Znači, toga nema. Potrebno je da dignete okvir, a to se može uraditi rebalansom budžeta. Znači, da povećate taj okvir. I to možete uraditi jer imate novca na računu. Dakle, to što imate novca na računu danas, preko 8 miliona maraka, govori da možete podići okvir i rebalansom riješiti problem. To nema nikakve veze sa realokacijama i nikada se ovakve intervencije nisu mogle riješiti realokacijama. Ja ću pustiti meni, pošto ja bavim to. Znači, na 9 miliona, ako bi računali plus donacija, onda je to neka druga priča. Ali ovo je važno, da. Ali u ovom trenutku važno, znači 8,7 miliona, 8,6,7 miliona je sada, ali to je juče. A ovo danas je sutra, znači to je preko 9 miliona raspoloživog novca. I stvarno, evo, mislim, hvala gradskom menadžeru, samo još jednom plastično da objasnim. Realokacije, znači se vrši kada na nekoj stavci imate viška novca, pa taj višak prebacujete tamo gdje imate manjka. Ti stavki je gotovo da možete naći možda 300.000. A mi pričamo 5, 6, 7 miliona za sve kategorije i sve potrebe grada. Zato se diže budžet, proširuje se okvir. A to je ova priča. Tako da to nije rješenje. Ajde sad još jednom, samo još jednom, kako se vi razumili riječ koraka? Gdje ponovite, molim vas? Dobro, tačno. Jeste, znači mi idemo svakako da tražimo sjednicu, ja imam to pravo, na njoj predlažemo rebalans sa dignutim, proširenim, većim budžetskim okvirom, jer imamo novca na računu sve da isplatimo. Nikakav uspjeh, mi se ne hvalimo što ima puno para na računu, to nije uspjeh. Uvijek trebate, novac je najbolje da cirkuliše, da se ide od 0 do 100, da se obrće i da se uvijek ima investicioni potrošački ciklus. Ićemo u tom pravcu.
paralelno, dok se borimo za sjednicu, tražimo sve druge pravne, to je važno, dok čekamo sjednicu i borimo se, preklinjemo i molimo da se udostoje da rade svoj posao, mi ćemo tražiti sve pravne moguće institute da ublažavamo posljedice neimanja Skupštine grada. I za kraj, gradonačelniče, da li je u ovom trenutku na bilo koji način ugrožena plata, odnosno decembarska plata zaposlenih koji zavise od gradskog budžeta, dakle da li su one Pa sve je ugroženo. Znači, danas je ugroženo zbog... To vam bilo kao da, na primjer, evo, uzmite privatnu firmu koja ima svoju, na primjer, svoj organ, neku skupštinu. I ako je statut te firme predvidio da sve što se usvoji mora biti verifikovano skupštine, a sve ljudi pripreme skupštine nikako da sjedne. Znači, imate pat poziciju. Da vam prevedem, u ovom trenutku je ugroženo 11.000 građana Banja Luke zbog predsjednika Skupštine i vlade Džajića i te svite oko njih. Jer ne daju sjednicu Skupštine. Paradoks, imate pare, nemate proceduru. Imate pare, ne daju vam računovodstvenu stavku za to. I izazovni splat, socijalna davanja, stipendije, sufinansiranje vrtića, električnu struju za Banja Luku, hipotetički. Ako nam ne budu prijatelji ovi iz struju, reći vi niste platili za neki mjesec. Sve su to stvari koje su oni doveli u Banja Luku. Dokaz, pitanje, da samo 2 grada od 67 opština gradova na srpsko sabranje i pokazivanje solidarnosti pred 9. januar, a jedan dio svite tih ljudi radi ovu političku ludoriju, marifetlu,